Uvaženi gledaoci, dobroveče. Pratite dnevnik Srpske radio televizije. Slijede vijesti koje su obilježile dan. U akciji specijalnog policijskog odjeljenja uhapšeno 11 osoba koje se sumnjiče za stvaranje kriminalne organizacije. Ministarstvo prosvjete, nauke i inovacija tužilo sindikat prosvjete Crne Gore radi utvrđivanja nezakonitih odluka o štrajku. Ministarka rada i socijalnog staranja Naida Nišić saglasna za uvođenje radne nedjelje u toku sezone. Brisel naredio Crnoj Gori da odustane od ekonomskog državljanstva, kaže za našu televiziju ekonomski analitičar Predrag Zečević. Zbog uredbe Centralne banke Kosova, mještani srpskih sredina danas nisu mogli da podignu socijalnu pomoć. Saradnja Crne Gore i Francuske zasniva se na 4 stuba – energetici, infrastrukturi, ekologiji i zdravstvu. Ove oblasti su od izuzetne važnosti za Crnu Goru, poručuje predsjednik Skupštine Crne Gore Andrija Mandić. On je to kazao tokom razgovora sa specijalnim izaslanikom Francuske za Zapadni Balkan, Reneom Trokazom i ambasadorkom Francuske u Crnoj Gori. Mandić je, kako se navodi u saopštenju Skupštine, delegaciji ambasade Francuske poželio dobrodošlicu, ističući da je ovaj sastanak od velike važnosti za Crnu Goru. Specijalni izaslanik za Zapadni Balkan, René Trokaz, je saopštio da je budućnost Crne Gore u Evropskoj uniji, te da svi svjedoče naporima naše zemlje na evropskom putu, ističući uvjerenje da će ona brzo postati dio Evropske zajednice, piše u saopštenju. Francuski ambasador danas se sastao i sa predsjednikom vlade Crne Gore. U specijalnom državnom tužilaštvu danas je saslušan Aleksandar Mijajlović i još 10 lica koja su uhapšena u akciji crnogorske policije i specijalnog državnog tužilaštva. Specijalno državno tužilaštvo odredilo je pritvor do 72 sata podgoričkom biznismenu Mijajloviću i još petorici osumnjičenih koji su juče uhapšeni zbog sumnje da su učestvovali u stvaranju kriminalne organizacije i šverca cigareta. Osim Mijajlovića, tokom jučerašnjeg i današnjeg dana uhapšeno je još 10 osoba osumnjičenih za stvaranje kriminalne organizacije i šverc. Uhapšeni su se danas pojavili i u specijalno državno tužilaštvo gdje su saslušani. Nakon saslušanja tužilaštvo je odredilo pritvor do 72 sata Mijajloviću i još petorici osumnjičenih. Advokat Mijajlovića Zoran Piperović kazao je da je postupak proglašen tajnim, tako da detalje ne može iznositi. Glavno iznio je svoju odbranu, negirao je potpuno izvršenje krivičnog djela. Sve što mu je pročitano, njemu je bilo nepoznanica. I rekao je da je vrijeme da se rasprave sve kontroverze vezane oko njegovog imena, a tiču se šverca cigareta. Kazao je da se vuče taj rep od 95. godine, ali evo da vidimo, da se čekamo da isto ga krene, pa ćemo da vidimo, ja se nadam da će sve to biti onako kako i treba da bude. Pripadnici specijalnog policijskog odjeljenja juče su osim Aleksandra Mijajlovića uhapsili još i Zorana Đukanovića, Dejana Jokića, Goluba Vojinovića, komandira granične policije Dragana Backovića, Marka Mijuškovića, Radoja Rabrenovića i Milana Vukadinovića i još nekoliko osoba. Prema potvrđenim podacima iz tužilaštva, akcija je sprovedena nakon višemjesečnog djelovanja specijalnog državnog tužilaštva, specijalnog policijskog odjeljenja i Europola. Mijajloviću i ostalim uhapšenima na teret se stavlja krivično djelo stvaranje kriminalne organizacije i produženo krivično djelo krijumčarenje, naveli su iz specijalnog državnog tužilaštva. Mijajlović je u javnosti pominjan već duže vrijeme kao jedan od suvlasnika kompanije Bemax, piše portal Radio Televizije Crne Gore. Uz to Mijajlović je, pored Ranka Ubovića, jednog od suvlasnika Bemaxa, prema pisanju medija, pominjan kao jedan od glavnih figura takozvane ekipe iz Granda. Ta struktura često se dovodila u vezu i sa bivšim strukturama vlasti, piše danas portal Radio Televizije Crne Gore. Thank you.
Borba protiv mafije je jedna od najvažnijih neophodnih stvari u Crnoj Gori, kazali su gostujući u emisiji sa Srpskom u centar politikolog Vladimir Pavićević i direktor internacionalne policijske organizacije Ivan Pekić. Oni su, komentarišući hapšenje 11 osoba zbog stvaranja kriminalne organizacije šverca cigareta, među kojima i podgorički biznismen Aleksandar Mijajlović, u javnosti često pominjan kao jedan od suvlasnika građevinske kompanije Bemax, izrazili pohvale na rad SDT-a i specijalnog policijskog odjeljenja. Ovo što je u tri godine nakon smjene DPS vlasti urađeno, to nije urađeno za 30 godina unazad. Vrlo lako je uočiti policajca koji ima veze sa kriminalom po stilu života. Pozdravljam posljednju akciju SDT-a i SPO-a, ističe predsjednik Internacionalne policijske organizacije Ivan Pekić. Ovo su zaista veliki uspjesi u Crnoj Gori, veoma maloj Crnoj Gori, ali punoj krokodila iz organizovanog kriminaliteta koji je ne pustio šapu, nego zaposjeo sve institucije u Crnoj Gori i bez uvođenja određenih lustracija, otvaranja tajnih dosija, vetinga od kojega bježe i sami ste svjedoci, imali smo raznorazna mišljenja tužilaca, sudija koji govore da taj veting je u okolnim zemljama vrlo skup, da nije pristupačan, da se ne može na taj način očistiti služba. Ja mislim da može. Crna Gora ima najveći problem sa jakom mafijom i to je nasljeđe. Sa tim se treba izboriti. Moja teza je sljedeća. Da nema toga, da nemamo tu vrstu nasljeđa, Crna Gora bi bila uzor demokratskog funkcionisanja jedne zajednice za države članice Evropske unije, smatra politikolog Vladimir Pavićević. Kada se tiče borbe protiv mafije, to je sigurno jedna od važnijih stvari neophodna Crnoj Gori. I u to se krenulo. Čestitke za to stižu od građana Crne Gore. Ti vidiš kako se potvrdi da ide borba protiv mafije, građani oduševljeni, bravo. Onda, međunarodni partneri, naročito. I ja mislim da je dobro što bez obzira na promjene vlada, ta borba protiv mafije ide. Zašto ide prije svega? Zato što je utisak među građanima, a ja mislim i naših međunarodnih partnera, da se na mjesto specijalnog državnog tužioca, ali ne samo njega kao pojedinca, nego možda i čitave ekipe, da su se našli ljudi koji su kredibilni za takve poduhvate. Institucija će ozbiljno odgovoriti na bezbjedonosne izazove, a političarima treba jasno poslati poruku da ne prave začkoljice žargonski rečeno, da ne koče borbu protiv organizovanog kriminala, već da pomognu da se izaberu novi direktor policije i Agencije za nacionalnu bezbjednost, poručuje Pekić. I na taj način pošaljite poruku mafiji. Usko će vam biti u Crnoj Gori, krenuli smo u jednu ozbiljnu borbu, postavili smo ljude koji su od integriteta profesionalci i na samo taj način možemo da odgovorimo u borbi protiv organizovanog kriminala i visoke korupcije i da ćemo pokazati stranim partnerima da poglavlja 23 i 24, koja ne možemo da zatvorimo, sa ovakvim načinom funkcionisanja, mi možemo donekle da ispunimo neka određena očekivanja, ali uvijek ćemo imati one kočnice u poglavlju 23 i 24 koje će nas kočiti i bit će do zadnjega, evo, sjetite se i vidjet ćete u danima i pred nama i godinama, da će to biti poglavlja koja ćemo u zadnjem momentu i ako budemo ušli u Europsku uniju zatvoriti. Ključna nam je borba protiv organizovanog kriminala i visoke korupcije. Moramo pročistiti te institucije da nas ne opterećuju ovakve hipoteke, kao što je lišavanje slobode ovako ključnih ljudi u sektoru bezbjednosti. To su najveće kočnice za poglavlja 23 i 24, zaključuje Pekić. Ministar unutrašnjih poslova Danilo Šeranović kazao je da je akcijama specijalnog policijskog odjeljenja uprave policije i specijalnog državnog tužilaštva kriminogenim strukturama poslata poruka da država neće prezati od upotrebe svih zakonom raspoloživih sredstava da se privedu pravdi. Nema više zaštićenih ni kriminalaca među građanima, ni kriminalaca među policajcima. Oni koji pokušavaju da dezinformacijama podriju naš bezbjednosni sektor, sada znaju da je njihov trud uzaludan. Naše organizacione jedinice su sve jače i apsolutno spremne da zaštite bezbjednosni sektor od bilo kakvog pokušaja slabljenja i diskreditacije, saopštuje Šaranović. Nova srpska demokratija pozdravlja akciju hapšenja koju su sproveli SDT i specijalno policijsko odjeljenje.
Pozdravljamo akciju protiv grupe koja se od strane SDT-a tereti za šverc cigareta i stvaranje kriminalne organizacije i smatramo da se ovakve akcije od strane nadležnih organa trebaju intenzivirati u narednom periodu, kako bi se pred lice pravde izveli svi oni koji su 30 godina sticali sopstveno bogatstvo na način što su otimali od građana Crne Gore, baveći se organizovanim kriminalom, kažu u saopštenju. I bivši premijer i lider građanskog pokreta URA, Dritan Abazović, uputio je čestitke glavnom specijalnom tužiocu Vladimiru Noboviću i njegovim saradnicima, kao i šefu specijalnog policijskog odjeljenja Predragu Šukoviću, na sprovedenoj akciji hapšenja zbog stvaranja kriminalne organizacije i šverca cigareta. Abazović u poruci na mreži Telegram poručuje da je ovo veliki dan za pravdu u Crnoj Gori. Ovo je ogromna satisfakcija za mene. Ljudi koje sam označio da su vrh kriminalne piramide, koji su me zatim tužili i sa kojima se sada sudim, uhapšeni su zbog šverca cigareta. Ostalo je još samo super finale, naveo je on. Optužnica protiv predsjednika opštine Budva, Mila Božević, je još 20 osumnjičenih za stvaranje kriminalne organizacije i šverc 4,3 tone kokaina, vraćena je specijalnom tužilaštvu na dopunu istrage i ispravku grešaka, saopštila je CDM-u Marija Raković, portparolka Višeg suda u Podgorici. Kako navodi, u obimnoj optužnici postoje greške i propusti, a neophodno je da ista bude dopunjena dodatnom istragom. Za nama je drugi dan štrajka prosvjetnih radnika u Crnoj Gori. Nastava je obustavljena u 138 vaspitno-obrazovnih ustanova, saopštili su sindikata prosvjete i dodali da je u nekim ustanovama nastava izvođena djelimično sa malim brojem zaposlenih koji nisu u štrajku. Učenike je potrebno što prije vratiti u školske klupe kako bi šteta koju trpe bila smanjena na najmanju moguću mjeru, poručila je u izjavi za RTCG zamjenica zaštitnika ljudskih prava i sloboda Snežana Miško. Ona navodi da nadoknađivanje škole tokom radnih subota nije rješenje. Sličnog je mišljenja i naša sagovornica, direktorica Udruženja roditelji Kristina Mihajlović, a ministarka prosvjete Anđela Jakšić-Stojanović poručuje da ne voli da funkcioniše po principu ucjena. I drugog dana štrajka prosvjetnih radnika bilo je slično kao juče. Neke škole funkcionišu nesmetano, neke sa potpunom obustavom, dok se u trećim nastava izvodi djelimično. I djeca i roditelji zbunjeni, ali danas već manje iznenađeni. Imali smo dosta negativnih situacija i ogromnog nezadovoljstva, kazala je za našu televiziju direktorica Udruženja roditelji Kristina Mihajlović. Desilo se znači da su djeca išla u školu, uslovno rečeno. Jedan značajan dio djece je imao neke vrlo čudne vidove nastave, odnosno ako bi došli do škole, ako bi bili u samim učionicama, uopšte nisu imali klasične časove, nego je neko s vremena na vrijeme dolazio kod njih, pa bio malo sa njima, onda oni bili na telefonima, onim famoznim koje hoćemo da im zabranimo svako malo i zabranjujemo nekim školama, ali eto jučer su bili dozvoljeni. Pa onda neki su imali jedan čas, pa čekali nekoliko časova da bi uslijedio tek onda neki četvrti ili peti. Neki su vraćani odmah nakon što su došli. Neki su odmah znali da, odnosno nisu ni išli do škole zbog toga što im je rečeno bilo da neće biti nastave noć prije, a podsjetit ću da smo informacije o tome dobijali opet i u kasnim večernim satima u nedjelju večer. I onda je taj prvi dan zaista bio prilično haotičan. Potpredsjednik sindikata prosvjete Jovan Drašković tvrdi da su službenici uprave policije obilazili škole i da su inspektori ispitivali uprave škola o organizaciji nastave. Mihajlović kaže da ni takav pristup nije dobar, a da najviše, nažalost, trpe djeca. Naravno da to nije dobro. Nije dobro sve ovo što se dešava svih prethodnih dana. Nije bilo dobro ni ono kada smo čekajući štrajk imali bezbroj komentara upravo negativnih na račun prosvjetnih radnika, a onda prosvjetnih radnika na račun roditelja. U stvari nekako su isplivale svi ti neki negativni stavovi koji su prisutni prilično kada se uopšte govori o kvalitetu obrazovanja, onda se traži krivica u jednima i u drugima. I ova situacija sve to negdje dodatno pojačala. I to najviše, koliko god se nama činilo da oni to možda ne vide u dovoljnoj mjeri, ali utiče na djecu. Dobra strana je što se većina vrtića odlučila da radi bez obustave, naglašava Mihajlović i nada se da će novonastala situacija brzo biti riješena.
S druge strane, ministarka prosvjete Anđela Jakšić-Stojanović tvrdi da nije prijetila, već da je njena obaveza bila da one koji štrajkuju upozna sa obavezama koje imaju u toku štrajka. Svi oni koji takve stvari navode, mislim da znaju koje su relevantne institucije. Mislim zaista u 21. vijeku, posebno kad smo ljudi koji smo dio obrazovanja, da moramo da vodimo računa, priča se, govori se i slično. Dajte da vidimo, da čujemo koji je taj direktor, da vidimo kome smo to mi prijetili, koga smo mi to ucjenjivali i slično. Ministarka Jakšić-Stojanović dodaje da je prethodnih dana, kako kaže, morala da se bavi nečim što nije njena obaveza, a to je zakon o štrajku i obaveza minimuma procesa rada. Konferencije i panel diskusije u sklopu 100 dana rada 44. vlade sa fokusom na rezultatima tri ministarstva bila je prilika da se od ministara dobiju odgovori na neka goruća pitanja. Konferencijom je moderirao potpredsjednik vlade za rad, obrazovanje, zdravstvo i socijalu dr. Srđan Pavićević, koji je istakao da je ova konferencija bila početak onoga što se zove transparentno društvo, te i sam odgovarao na pitanje novinara, gdje se osvrnuo na pitanje sudbine Instituta Simo Milošević u Igalu. Sudbina Instituta Simo Milošević je još uvijek delikatna, još uvijek neizvjesna. Naime, mi smo imali formiranje i inauguracioni sastanak komisije posvećene upravo Institutu Simo Milošević, koju ja predsjedavam, i tu su svi relevantni subjekti vlade uključeni, kao i subjekti opštine Herceg Novi i subjekti autoriteti i samog Instituta Simo Milošević. Činjenica je da budemo jasni i da budemo tu potpuno egzaktni. Institut Simo Milošević nema problema s turizmom, Institut Simo Milošević nema problema sa zdravstvom, Institut Simo Milošević nema problema sa naukom zvanom reumatologija, balneologija i rehabilitacija. Institut Simo Milošević ima samo jedan problem – finansije. Ministarka rade i socijalnog staranja Naida Nišić komentarisala je najavu Ministarstva ekonomije u uvođenju radne nedjelje tokom sezone i navela je da je saglasna sa predlagačem izmjena i dopuna Zakona o unutrašnjoj trgovini Nikom Đeljušajom. Uvođenje radne nedjelje je ingerencija Ministarstva ekonomije. Mišljenja sam kao i gospodin Đeljušaj. Sindikat je dao saglasnost da radna nedjelja bude uvedena za period sezone, navodi Nišić. Znam i u toku sam da je sindikat zaista dao svoju saglasnost da se radna nedjelja može uvesti pod posebnim uslovima koji bi kasnije naravno trebali da se utvrde. Naravno da ljudi koji budu pristali ili kako već to bude definisano da rade nedjeljom za vrijeme sezone, što je nama jako značajno zbog sredstava, po zakonu o radu će dobiti drugi dan zamjene ili već kompenzaciju, kako to bude kroz određene dogovore i socijalni dijalog na kraju i rečeno. Nakon što su iz nevladine organizacije Akcije za socijalnu pravdu najavili da će podnijeti žalbu Agenciji za zaštitu ličnih podataka i slobodan pristup informacijama zbog, kako su kazali, sakrivanja imena onih koji su prvih 10 dana novembra prošle godine dobili ekonomsko državljanstvo u Crnoj Gori, iz Agencije za investicije saopštili su da se novac od programa ekonomskog državljanstva nalazi na računu državnog trezora. Oni demantuju navode Akcije za socijalnu pravdu koji se odnose na tumačenje toka novčanih sredstava. Sa druge strane, sagovornici srpske televizije podsjećaju na razloge zbog kojih Evropska unija nije blagonaklono predala na taj program. Ekonomski analitičar Predrag Zečević u izjavi za srpsku televiziju podsjeća da je Brisel bukvalno naredio Crnoj Gori da odustane od programa ekonomskog državljanstva. Međutim, Crna Gora je prikupila od ekonomskih državljanstava gotovo 300 miliona eura. Vi znate da je većina hotela na sjeveru, znači to u Kolašinu, upravo napravljena po osnovu toga projekta i na osnovu toga stvar. Jednostavno, Crna Gora je pogriješila što nije nastavila program ekonomskog državljanstva, naravno ne u ovom obliku kao sad, no u nekom drugom obliku, kako se ne bi zamjerili Briselu. Kako navodi Agencija za socijalnu pravdu, sa namjenskog računa u državni trezor 9. novembra prebačeno je nepunih 8,6 miliona eura, a samo dva dana kasnije na računu se više ne registruju uplate od zlatnih pasoša. Zečević vjeruje da je upravo to glavni problem što nije postojala adekvatna kontrola sredstava. Najveća mana tog projekta je bila kroz dvije stvari. Prva stvar, što se ne zna gdje je taj novac. Ja bih taj novac uplaćivao direktno u budžetu. I druga mana toga projekta je,
je bila što nije bila dovoljna kontrola onih investitora koji ulažu to. Znači, tu je trebalo angažovati renomiraniju firmu da se bavi kontrolom tih investicija i jednostavno nastaviti taj program, jer je, ponavljam, dao ozbiljne rezultate. Crna Gora je dobila 300 miliona eura i imamo desetak sagrađenih hotela, naročito u Kolašinu, koji je postao ogromno gradilište upravo zahvaljujući tom projektu. Sa druge strane, generalni sekretar građanskog pokreta URA Milata Radovanić podsjeća da su ostale na snazi neke aplikacije, iako je prekinuto sa programom. Dakle, koliko su moje saznanja, to je da je sa programom ekonomskog državljanstva prekinuto, međutim, postoje neke aplikacije koje su podnijete dok je još uvijek bio na snazi taj program, one još uvijek nisu riješene, ne znam tačnu cifru, mislim da ih je negdje oko 800, nisam siguran. Sa druge strane, vjerujem da je to ipak malo kompleksno pitanje u smislu da jeste da je od značaja za državu Crnu Goru da i na taj način nekako punimo budžet i da imamo taj takozvani zlatni pasoš ili kako se on već naziva. Radovanić u izjavi za našu televiziju naglašava da je u tom pitanju glavna uključenost međunarodnih partnera. Kako je pitanje kompleksno, mora uključiti i naše međunarodne partnere, jer Crna Gora kao država koja je zacrtala da je magistralni pravac članstvo u Europskoj uniji, mora uzeti u obzir da sasluša i uvaži mišljenje međunarodnih partnera kako bi u suštini ispunili sve ono što se od nas očekuje na tom evropskom putu. Podsjećamo, program ekonomskog državljanstva u Crnoj Gori sprovodio se od 2019. godine. Ekonomsko državljanstvo je odavno prepoznato u brojnim zemljama širom svijeta kao važan instrument privlačenja investicija. Institucije Europske unije ne gledaju blagonaklono na program ekonomskog državljanstva, imajući u vidu reputacione rizike kao i rizike finansijskog integriteta, poput pranja novca, finansiranja terorizma, korupcije i infiltracije organizovanog kriminala. Zbog uredbe Centralne banke Kosova, mještani srpskih sredina danas nisu mogli da podignu socijalnu pomoć. Redovi nezadovoljnih građana mogli su se vidjeti u Sjevernoj Mitrovici, Gračanici i Leposaviću. Korisnici socijalne pomoći kažu da je situacija veoma teška i da će morati da idu za Srbiju kako bi podigli novac, a odluke prištinske vlasti smatraju apsurdnim. Iako je Srbija danas uplatila finansijska sredstva na račune korisnike socijalne pomoći i dječijeg dodatka, mještani srpskih sredina mogli su da podignu samo 10.000 dinara. Prema riječima onih koji su došli u Leposaviću da uzmu novac, situacija je dosta teška. Građani su zaista u teškoj situaciji, ne mogu da planiraju svoj život, ne mogu da ispune svoje obaveze plaćanja, pogotovo gdje ima studenata, gdje ima starih. Pa eto, da dođemo do ovdje, da se vratimo kući i da kupimo dve kutije cigara. Biće dosta teško. Morat će se snalaziti kao i dosad. Što se za sve snalazi. Znači, da se ide u Srbiju, da se podižu pare. I u Gračanici su se formirali dugački redovi. Građani ističu da im je novac potreban jer njime izdržavaju porodice, a krivca pronalaze u politici kosovskog premijera Aljbina Kurtija. Ja četvoro dece imam, kako ću sada? Moram za Srbiju sa sve, sa njima da idem. To je neizdržljivo. Radiš svoju platu, ne možeš da podigneš, što je po meni haos. Mi ispaštamo, ko drugi? Ko drugi ispašta? Jeste vidjeli nekog političara da ispašta zbog nečega? Zbog nekih svojih odluka, pa tamo bile i kardinalne greške. Narod, običan narod, plaća i ispašta. Korisnici socijalne pomoći koji su pokušali da podignu novac u Sjevernoj Mitrovici smatraju da su ove mjere najviše uperene protiv onih koji su najugroženiji, starih i primalaca socijalne pomoći. Kao građanin osjećam se veoma ugroženo. Ovdje živim, već postojim 26 godina i ne planiram da odem odavde. Smatram da su odluke prištinskih vlasti totalno apsurdne prema nama kao građanima i ja mislim da to ima za plan jedno tiho iseljenje, ali nadam se da ćemo mi uspjeti da se odupremo tome i da ćemo ostati ovdje. Znači, ne odlaze samo deca koji idu i upisuju fakultete, nego odlaze i deca koji upisuju i srednje škole, već su počeli da odlaze sa ovih prostora. I da ovi jednostrani potezi, prateći i Vučića nastos u Savjetu bezbednosti Ujedinjenih nacija i naravno njegovo obraćanje zemljama Kvinte,
Nadam se da će oni nešto preduzeti što se tiče toga. Prema posljednjim informacijama, na Kosovu je 31.586 korisnika socijalne pomoći, najugroženije kategorije stanovništva koji primaju socijalna davanja Republike Srbije, dječje dodatke i boračke pomoći. Podsjetimo, na Jarinju je u dva navrata zaustavljen kombi sa dinarima koji su bili namijenjeni isplati plata, penzija, socijalnih davanja i drugih plaćanja Srbima, bez obzira na to što je izvanično odložena primjena odluke Centralne banke Kosova o zabrani platnog prometa u dinarima. Šef ruske diplomatije Sergej Lavrov osudio je danas u Havani dominaciju i hegemoniju Sjedinjenih Američkih Država i zapadnih zemalja nad svjetskim poretkom. Lavrov je to kazao prvog dana turneje po zemljama Latinske Amerike, tokom koje će pored Kube posjetiti Venecuelu i Brazil. Ostalim vijestima iz svijeta detaljnije u narednim minutima. Na sastanku sa kubanskim kolegom Brunom Rodriguesom, šef ruske diplomatije Sergej Lavrov kazao je da Sjedinjene Američke Države i zapadne zemlje žele da sačuvaju svoju dominaciju, hegemoniju i diktat i da pribjegavaju sredstvima koja ne uključuju diplomatiju, već ucjene, ultimatume, prijetnje, upotrebu vojne sile i sankcije. Poslije politike otvorenosti prema Kubi, koju je pokrenuo demokratski predsjednik Sjedinjenih Američkih Država Barack Obama, naredni predsjednik Republikanac Donald Trump je pooštrio trgovinski i financijski embargo uveden 1962. godine. Sadašnji predsjednik demokrata Joseph Biden nije promijenio politiku svog prethodnika Trumpa. Rusija je sa druge strane meta pojačanih sankcija zapadnih zemalja zbog, kako navodi, invazije na Ukrajinu. Kubanski ministar spoljnih poslova je pozdravio Lavrova i nazvao ga bliskim saveznikom. Osnivač Wikileaksa Julian Assange započinje danas moguće posljednju pravnu bitku koja bi ga mogla spasiti od izručenja Sjedinjenim Američkim Državama iz Velike Britanije nakon 13 godina borbe sa vlastima na sudovima u Engleskoj, prenosi Reuters. Američki tužitelji žele suditi 52-godišnjem Assangeu po 12 tačaka vezanih uz njegovu objavu velike količine povjerljivih američkih vojnih i diplomatskih izvještaja putem Wikileaksa. Tvrde da su informacije koje su procurile životno ugrozila njihove agente, te da za takav zločin nema opravdanja. Assangeove mnogobrojne pristalice smatraju ga herojem protivljenja establishmentu, te novinarom koji se kazneno goni zbog otkrivanja zlodjela i navodnih ratnih zločina koje su počinile Sjedinjene Američke Države. Beogradsko dramsko pozorište danas obilježava 77 godina postojanja. Tom prilikom priređena je svečana ceremonija kao i dodjele priznanja i nagrada. Detaljnije u prilogu koji slijedi. Povodom 77. rođendana Beogradskog dramskog pozorišta održana je ceremonija na kojoj su dodijeljene nagrade glumcima, saradnicima, a javnosti se obratio i direktor Beogradskog dramskog pozorišta Jugrad Ivojević. Naša privilegija je ta da se bavimo poslom koji je prožet različitim vremenima. Tako da možemo reći da smo mi možda jedini mi pozorišni stvaraoci, umetnici koji imamo tapiju na sva vremena. Na ceremoniji proslave jubilarnog rođendana prisustvovao je glumac Miloš Biković, koji je već 12 godina na sceni Beogradskog narodnog pozorišta. Ako se sastoji od duha i tela, onda pretpostavljam da i pozorište koje podražava život i koje služi čovjeku bi također trebalo da se sastoji iz duha i tela. Ako je duh smisao, ako je duh ono što tražimo, za čime tragamo i ono što ne možemo da percipiramo bez tela, a telo je forma, telo bez smisla, telo bez duha je trulež i pretvara se u prah. Onda je ovo pozorište tačka susreta duha i tela. I ja se jako radujem, pošto sam prve neki korak je napravio ovdje u ovom pozorištu. Tokom prethodne godine pozorište je imalo preko 300 premijera, istakao je Radivojević. To je jedan ogroman napor sa tolikim brojem premijera i
To samo govori koliko nam je stalo da Beogradsko dramsko bude ono što mora da bude, pravi reprezent grada Beograda i ove zemlje, jer mi nosimo titulu najstarijeg gradskog pozorišta, osnovani smo 12. avgusta 1947. i moramo dizati lestvicu svake godine i ići u korak sa najboljima i verujem da to radimo. Iz Beogradskog dramskog pozorišta najavili su još jednu uspješnu sezonu, nove premijere i projekte. Bilo bi to sve za večeras. Hvala vam na pažnji i prijatno večer.